Dobrodošli u još jednu epizodu CrowOpsa. I nastavljamo tamo gdje smo stali, dakle na analizi borbenih aviona koji su ponuđeni Hrvatskoj i idući je novi Gripen CD kojeg je ponudila Švedska. Iako je posljednji Gripen C isporučen, čini mi se, upravo Švedskoj 2015. nakon čega je proizvodnja prebačena na mnogo modernije Gripene E, koji nam nisu ponuđeni i već bi se i to moglo uzeti kao jedan podcjenjivački potez i stav Švedske prema Hrvatskoj. Gripen je onako u jednoj zasebnoj kategoriji, podkapacitirani lagano avion, pa se prvo pitanje postavlja da li je uopće Gripen toliko loš. U nekakvom svom zasebnom svijetu nije. To je avion koji ima visoku tehnologiju, koji će napraviti svoj posao. Međutim, kada se stavlja u kategoriju sa ostalim avionima koji su Hrvatskoj ponuđeni i pogotovo cijena po kojoj je Gripen ponuđen, tu onda lagano nastaju problemi. To je otprilike kao da uzmete bilo koji kompakt, Golf, Focus, to su obične cijene 15-20 tisuća eura. I dođete u salon i prodavač vam kaže: za vas imam specijalnu ponudu, prošli model po samo 35 tisuća eura, novcati skladišta. Te prvo zapitati jel vi mene držite budalom ili me vrijeđate, a drugo zašto onda ne bi otišao do BMW-a, dodao par tisuća eura i kupio si novu trojku. Sami po sebi kompakti su super auti, međutim postoji razlog zašto ih se ne naplaćuje po istoj cijeni kao i luksuzne limuzine. Kao i Block 70, ocijenit ćemo ga u 6 kategorija. Uz švedsku Gripen C, dakle, koristi Mađarska, Češka, Južna Afrika i Tajland. Gripen C je avion kojeg je zamijenio, dakle, Gripen E, koji je ispravio mnoge nedostatke i podkapacitiranost samog Gripena C, i riječ je o daleko moćnijem i sposobnijem stroju, no Gripen E nam jednostavno nije ponuđen zbog ogromnog opsega izmjena na Gripenu E, strukturalnih. Jednostavno ne možete podići Gripen C na razinu Gripena E. Možete mu modernizirati avioniku, možete mu dodati AESA radar i slično, ali ograničenja same strukture aviona, samog zmaja, ostaju, a ona su upravo najveći problem. Pogoni ga jedan RM12 motor, to je licencna verzija F404 koji stvara snagu od 80 kN maksimalnu, a isti motor zapravo koristi i FA50. Činjenica da Gripen može postići brzinu 2 maha na visini, naravno u čistoj konfiguraciji, i ima vrlo veliku pokretljivost, zapravo svjedoči odličnim letnim karakteristikama, odnosno odličnom aerodinamičnom dizajnu. Ipak ta brzina i pokretljivost opadaju čim se doda neki korisni teret, no ipak ćemo mu za letne odlike dati 7. Kabina je vrlo moderna, koristi 3 višenamjenska LCD prikaznika koji olakšavaju pilotu posao koji mora odrađivati, te pružaju sposobnosti senzorske fuzije, odnosno prikazivanja podataka i sa vlastite platforme i sa datalinkom uvezanih ostalih platformi. U slučaju čovjek stroj je dakle odlično, pilot inače koristi i prikaznik na kacigi Cobra, a avion od standarda MS-20 koji je najnoviji i koji je ponuđen i Hrvatskoj koristi i mogućnost sustava za automatsko izbjegavanje udara u teren. Što sam objasnio u prošlom videu, spomenuti prikaznik na kacigi omogućava usmjeravanje oružja i prikazuje sve parametre leta i aviona, te može do maksimuma iskoristiti sposobnosti infracrveno vođene rakete IRIS-T, koja je vjerojatno jedna od najnaprednijih, ako ne i najnaprednija infracrveno navođena raketa na svijetu. Standard MS-20 je inače uveo i nuklearno-biološku kemijsku zaštitu, modernizirani radar, standard Mark IV, no njega ćemo se dotaknuti kasnije, te integraciju šire palete oružja. Pozivam vas da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video, te komentirajte i svakako kliknite onu ikonicu zvonca kraj gumba za pretplatu da dobijete obavijest svaki put kad izađe nova epizoda. Izravno me možete poduprijeti i putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Dakle, oružje. Tehnološki Gripen raspolaže jako naprednim oružjima. Standard MS-20 je donio integraciju rakete Meteor, koja je vjerojatno najubojitija raketa zrak-zrak velikog dometa na svijetu, vrlo malih bombi SDB, Small Diameter Bomb, što je sve na prijašnja oružja koja Gripen i onako koristi. Rakete MRAM, Sidewinder, zrak-zrak, vođene rakete Maverick, cijeli niz pametnih odnosno navođenih bombi i streljiva,
pa i protubrodske rakete RBS-15, koje su zapravo jedino oružje Gripena koje Švedska proizvodi, što znači da sve ostalo, iako možete izabrati praktički bilo koje zapadno oružje, također morate platiti integraciju svakog od njih. Gripen je inače kompatibilan i s krstarećim raketama Keped 350. I sad dolazimo na glavni problem Gripena, a to je mala nosivost. Gripen ima 8 podvjesnih točaka, od čega je jedna namijenjena za ciljničke i izvidničke kontejnere, što znači da neki korisni teret možete staviti na njih 7. Ona potrupna se koristi prvenstveno za gorivo, što znači da pod krilima ostaju po 3 podvjesne točke, s tim da su 2 na vrhovima krila i prihvaćaju samo infracrveno navođene rakete kratkog dometa. To znači da Gripen bez potkrilnih spremnika goriva, što mu ograničava domet, može ponijeti maksimalno onoliko oružja koliko može ponijeti F-16 sa 2 potkrilna spremnika goriva, što znači da je Gripen u svojoj nosivosti u startu ograničen, pogotovo ako želite ostvariti nekakav domet. Teoretski to znači da može ponijeti 8 bombi od 227 kg i 2 rakete kratkog dometa zrak-zrak. Ako želite cilj pogoditi malo dalje, na nekakvih 600-700 km, tu već morate staviti spremnike goriva umjesto 4 bombe, tako da na kraju imate 4 bombe i 2 rakete zrak-zrak. Problem je što je to nedovoljno da možete sami sebi pružati zaštitu, jer ne možete nositi rakete zrak-zrak velikog dometa, što znači da vam trebaju i dodatni avioni koji će raditi lovačku pratnju. Kad to kombiniramo sa malom nosivošću, znači da posao za koji bi bila dovoljna 4 moćnija aviona, kao što je Block 70 ili pogotovo Rafale, koji mogu pružati i sami sebi lovačku zaštitu i nositi veći ubojni teret na veću udaljenost. Kad radite takav posao, takve zadaće sa Gripenom, vam treba 6 Gripena da bi isporučili usporedivi teret i još vam trebaju barem 2 da pružaju lovačku zaštitu. To vam u startu povećava broj zadaća koje morate generirati da bi postigli isti učinak. Top je 27 mm, no nose ga samo jednosjedi, dvosjedna verzija nije naoružana topom. Ukupna nosivost mu je 5300 kg, što je najmanje od svih kandidata na natječaju, i nekakav korisni dolet borbeni iznosi 700-800 km, opet najmanje od svih kandidata. Tako da ćemo mu za kategoriju borbenog doleta dati 5. A kad govorimo o ubojitosti, s obzirom na spomenuta ograničenja, na potrebu više aviona da bi izvršavali više zadaća radi postizanja usporedivog učinka sa manjim brojem moćnijih aviona, onda ćemo Gripenu dati i za ubojitost 5. Unatoč tome što može nositi uistinu napredno oružje, no kad ga nemate gdje staviti i ne možete ga isporučiti baš jako daleko, onda je to definitivno jedan problem. A sad idemo na senzore, odnosno na radar. Radar PS-05A Mark IV je zapravo vrlo dobar radar. U odnosu na raniju verziju mu je domet povećan u određenim režimima za čak 150%, te teoretski iznosi maksimalnih 300 km, a ima čak i malu mogućnost presretanja, odnosno nisku zamjetljivost za protivnike, iako to naravno nije na istoj razini kao i AESA radari. Uz različite zrak-zrak i zrak-zemlja te zrak-more modove, također ima i mogućnost mapiranja terena te SAR mod. Dakle, za radar definitivno zaslužuje sedmicu. A sad prijeđimo i na elektroničko ratovanje, gdje je Gripen C opet podkapacitiran u odnosu na Gripen E. Naime, primijećeno je da je problem što nema integrirani složeniji sustav za elektroničko ratovanje, koji je onda razvijen i integriran sa Gripenom E i riječ je zaista o izvanrednom sustavu, no Gripen C se, osim za one osnovne funkcije kao što je detekcija neprijateljskih radarskih signala i sl., mora oslanjati na kontejnerizirane sustave za elektroničko ratovanje. Dolazimo do glavnog i osnovnog problema Gripena C, a to je cijena. 800-900 milijuna eura za 12 ovakvih aviona sa ovakvim sposobnostima je puno previše. A eksploatacijski troškovi sata naleta koji su veći od deklariranih troškova Rafala, doduše u francuskom zrakoplovstvu, pa čak i od očekivanih troškova Bloka 70 u američkom zrakoplovstvu, je zaista nevjerojatno skup. Jednostavno, avion nije toliko loš koliko traži cijenu za ono što ne može isporučiti. Da je Gripen C cjenovno u rangu FA-50, iznad kojeg je samo za stepenicu, onda bi to bila sasvim druga priča. Ako možeš kupiti 24 Gripena, ok, onda to ima smisla.
Avioni su jeftiniji, možeš ih si zato priuštiti više i zato ti nije toliki problem što ne možeš puno napraviti sa svakim pojedinačnim. No to nije slučaj, traže se astronomske cijene, odnosno za koje odgovaraju avionima daleko iznad kategorije Gripena i za dobiveno uloženo onda Gripenu dajem samo 3. Ukratko, Gripen sam po sebi nije loš avion. Problem je ono što se za njega traži. Jednostavno je preskup. Zato sam dao onu usporedbu s autima ranije, a sad ću se pozvati na još jednu usporedbu, a to je upravo to pitanje da ti ih treba više da bi napravio neki posao. Hrvatska kupuje samo 12 aviona i toga moramo biti svjesni, što znači da svaki od tih aviona mora ostvariti najveći mogući učinak ako ga se bude moralo koristiti. To je kao ako imate nekakav fizički sukob. Ako ste u nekakvom ringu možete ispaliti 100 udaraca, nije bitno da je baš svaki od njih idealan. Ali ako imate priliku za samo 1 ili 2 udarca, onda svaki od njih mora ovog drugog izbiti iz cipela. A Gripen C neće nikoga izbiti iz cipela. I zato mu dajem sveukupnu ocjenu od samo 5,1. Ali recite mi u komentarima i što vi mislite o Gripenu C.